Evanđelje po Ivanu, 18. poglavlje. To rekavši, Isus ode sa svojim učenicima na drugu stranu potoka Kedrona, gdje bijaše vrt, u koji uđoše on i njegovi učenici. A i Juda, koji ga je izdao, posnovao je ovo mjesto, jer se Isus ondje često sastajao sa svojim učenicima. Tako Juda, dobivši četu i stražare od glavara svećenički i fariseja, dođe onamo sa svjetiljkama, zubljama i oružjem. A Isus, znajući sve što mu se ima dogoditi, istupi te ih upita: koga tražite? Isusa Nazarečanina, odgovoriše mu. Rekne im: ja sam. A s njima je stao i Juda, njegov izdajnik. Čim im dakle reče ja sam, oni ustuknuše i popadaše na zemlju. Onda ih opet upita: koga tražite? A oni rekoše: Isusa Nazarečanina. Isus odgovori: reko vam, ja sam. Ako dakle mene tražite, pustite ove neka odu, da se ispuni riječ koji reče: ne izgubih ni jednoga od onih koji si mi dao. A Šimun Petar trgnu mač koji je imao, te udari velesvećeničkovoga slugu i odsječe mu desno uho. Služi je bilo ime Malko. Tada Isus reče Petru: vrati mač u korice. Zar da ne ispijem čašu koju mi je otac dao? Tada četa, zapovjednik i židovski stražari uhvatiše Isusa da ga zvezaše. Potom ga najprije odvedoše Ani, koji bijaše tast Kajfi, a taj bijaše one godine velesvećenik, a Kajfa bijaše onaj koji savjetova Židovima bolje da jedan čovjek umre za narod. Isusa je slijedio Šimun Petar i drugi učenik. Taj pak učenik bijaše poznat velesvećeniku, te on s Isusom uđe u dvorište velesvećenika, a Petar je ostao vani kod vrata. Tada onaj drugi učenik koji bijaše poznat velesvećeniku iziđe i progovori s vrataricom, te uvede Petra. A sluškinja vratarica upita Petra: nisi li ti jedan od učenika ovoga čovjeka? On rekne: nisam. Stajali su pak ondje sluge i stražari, skupljili su žeravicu, jer bijaše studeno, i grijali se. I Petar je stajao s njima i grijao se. Velesvećenik upita Isus o njegovim učenicima i o njegovu učenju. Ja sam javno govorio svijetu, odgovori mu Isus. Ja sam uvijek poučavao u sinagogu i u hramu, gdje se svi Židovi okupljaju, i ništa nisam govorio u tajnosti. Zašto pitaš mene? Priupitaj one koji su slušali što sam im govorio. Oni, eto, znaju šta sam rekao. Kad to izreče, jedan od stražara koji su stajali ondje pljusnu Isusa rekavši: zar tako odgovaraš velesvećeniku? Odgovori im Isus: ako sam krivo rekao, posvjedoči da je krivo. Ako li pravo, zašto me udaraš? Ana ga zatim posla svezana velesvećeniku Kajfi. A Šimun Petar stajao je i grijao se. Tada ga upitaše: nisi li ti od njegovi učenika? On za njega i reče: nisam. Jedan od sluga velesvećenika, rođak onoga kome je Petar bio odsjekao uho, rekne na to: nisam li te ja vidio s njima u vrtu? Petar ponovo za njega i odmah zapjeva Petar. Onda Isus odvedu od Kajfe u dvor upraviteljev. Bilo je rano jutro i oni ne uđoše u dvor,
da se ne bi osvrknuli, kako bi mogli blagovati pasu. Tada Pilat iziđe pred njih i upita: kakvu optužu iznosite protiv ovog čovjeka? Odgovoriše se mu: da ovaj nije zločinac, ne bismo ga tebi predali. A Pilat im reče: uzmite ga vi i presudite mu po svojem zakonu. Židovi mu rekoše: nama nije dopušteno nikoga pogubiti, da se ispuni riječ Isusova, koji reče označujući kakvom će on smrću umrijeti. Onda Pilat opet uđe u dvor, pozove Isusa i reče mu: zašto si ti kralj židovski? Isus odgovori: kažeš li ti sam od sebe ili ti to drugi o meni rekoše? Odgovori Pilat: zar sam ja Židov? Meni te predajoše tvoj narod i glavari svećenički. Šta si učinio? Isus odgovori: kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Da je kraljevstvo moje od ovoga svijeta, onda bi se moje sluge borile da ne budem predan Židovima. No, kraljevstvo moje nije odavdje. Onda mu Pilat reče: onda si dakle kralj? Isus odgovori: ti kažeš da sam ja kralj. Ja sam radi toga rođen i radi toga došao na svijet, da svjedočim za istinu. Ko je od istine, sluša moj glas. Pilat mu rekne: šta je istina? I ovo rekavši, iziđe ponovo pred Židovima, te im rekne: ja nikakve krivnje na njemu ne nalazim, a u vas je običaj da vam jednoga pustim opasiji. Hoćete li da vam pustim kralja židovskoga? Tada svi ponovo povikaše: ne njega, nego Barabu. A Baraba bijaše razbojnik.